Dobroveče. Od večeras u Pirotskoj galeriji odeća po vašoj meri i želji. To je naziv nove izložbe. Postavku su uradili kustosi Muzeja Ponišavlja, a izložbu čine predmeti i fotografije iz oblasti modne industrije 19. i 20. veka. Otvaranje izložbe je u 19 sati, a do tada ostanite uz naš program. U Hronici okruga koja je upravo počela, govorimo i o ovim temama. Nastavak ulaganja u objekte javne namene u Pirotu. Šta je predviđeno planom razvoja opštine Babušnica za narednih 7 godina? Decenija saradnje Pirotske gimnazije i škole Orce Nikolov iz Skoplja. Ja sam Gosan Spasić, a ovo je porodica Kulić. U svojoj novoj kući. Ali spoljašnja lepota nije prava, ako se unutra krije strava. Izgleda kao da je čitava kuća zaposedeta nekakvom zlom silom, a iza svega je stajao majstor Mile. Ali Kulići su cool, pa su razmišljali unapred. A Mile je samo jedno nesavršeno biće u jednom predivnom, ali nepredvidivom svetu. Nastavlja se ulaganje u objekte javne namene u Pirotu. Sledi dalje uređenje kompleksa pored Momčilovog grada, a nastavljaju se i radovi na novom sajamskom prostoru. Radi se i na uređenju kompleksa u samom centru Pirota. U toku je rekonstrukcija zgrade Doma vojske, a sledi i energetska sanacija zgrade Doma kulture. Uveliko se radi na rekonstrukciji zgrade Doma vojske koja je praktično deo većeg kompleksa u centru grada. U toku je javna nabavka za energetsku sanaciju zgrade Doma kulture. Cilj je da fasada kao i stolarija u Domu kulture i u Domu vojske za koje smo već prikupili sredstva budu ove iste, da energetski efikasne budu obe zgrade, da zgrada bude kao jedna celina u centru, pošto je to najveći objekat javne namene koji mi imamo u gradu, pa kada završimo Dom vojske da i Dom kulture dočeka u istom trenutku, u istom ruhu taj svoj neki nastavak rada. Doduše, u Domu kulture se i ne obustavlja ni jedna aktivnost. Kažem, do kraja sledeće godine bi trebalo da bude Dom vojske završen, a Dom kulture bi trebali sada da završimo javnu nabavku, pa da vidimo kada vremenski uslovi to dozvole da krenemo pre svega sa tim objektom u sanaciju. Ovaj posao radit će se sredstvima iz Fonda Ministarstva energetike. To je jedan od poslova koji sledi u objektima javne namene. Planirana je izgradnja toaleta pored zgrade arheološke postavke u kompleksu Momčilovog grada. Posle prvog neuspešnog tendera, u toku je ponovljena javna nabavka za ove radove. Prilikom pozivam sve da se zainteresovane, da se jave vezano za taj posao. Sa druge strane, imamo i javnu nabavku izgradnje toaleta u sajamskom prostoru koji je još uvek u toku i za nju pozivam sve potencijalne izvođače radova da se prijave i tu bismo mi polako privršavali kraju ovu našu građevinsku godinu koja je bila veoma uspešna i prošle godine smo, ali i ove, kao što znate, maltene do decembra bili na ulicama, bili u objektima javne namene. Novi objekat javne namene koji će Pirot dobiti tokom naredne godine, a na čijoj se adaptaciji već radi, je sajamski prostor u naselju ATP. Taj projekat grad realizuje uz podršku programa EUPRO+. S ciljem jačanja bilateralnih ekonomskih odnosa na poslovnom forumu Srbija-Azerbejdžan predstavljeni su mogući pravci saradnje sa slobodnom zonom Pirot i pogodnosti saradnje sa slobodnom ekonomskom zonom Alat, kao i privredni potencijali Azerbejdžana. Pirotska zona i zona Alat su aprila ove godine potpisale memorandum o saradnji i trenutno su dva pravca razvoja dalje saradnje, sticanje uslova za dobijanje sertifikata sigurne zone Svetske organizacije slobodnih zona i razmjene iskustva u vezi bezpapirnog poslovanja u slobodnim zonama, a posebno u delu uvoza i izvoza robe, navodi se u saopštenju Pirotske zone. Poslovni forum Srbija-Azerbejdžan organizovan je u sklopu posete predsjednika Azerbejdžana Ilhama Alijeva, navodi se
u saopštenju. Ovaj skup održan je u Privrednoj komori Srbije. A na poslednjem zasedanju Babušničkog parlamenta usvojen je plan razvoja ove opštine za period od 2022. do 2029. godine. Ovim dokumentom obuhvaćene su različite oblasti razvoja lokalne zajednice. Plan razvoja opštine Babušnica krovni je dokument razvojnog planiranja i temelj budućih strategija, akcionih planova i programa za period od 2022. do 2029. godine. Na osnovu plana razvoja opština Babušnica će u narednom periodu izraditi i ostale dokumente javnih politika, različite sektorske strategije, počev od strategije razvoja socijalne zaštite. Uradili smo u prošloj godini program razvoja turizma koji je usklađen sa planom razvoja. Sada smo u toku izrada plana upravljanja otpadom i niz drugih sektorskih strategija i akcionih planova. Razmotrene su različite oblasti društvenog i ekonomskog razvoja, gde su uz uočene probleme lokalne zajednice navedeni i načini i kapaciteti za njihovo rešavanje. U fokusu svakako jeste razvoj turizma opštine Babušnica, odnosno u nekom narednom periodu planiramo da kažem, kolokvijalno doživimo Zvonačku banju, koja je najznačajniji potencijal opštine za dalji razvoj, zatim razvoj privrede. Opština Babušnica ima i već razvijenu privredu, svakako planiramo da u nekom narednom periodu se i više fokusiramo na dalji razvoj, razvoj poljoprivrede opštine Babušnica i svakako infrastrukturno opremanje. Jedan od prioriteta jeste izgradnja sportske hale. Dokument je i osnov za pronalaženje izvora finansiranja za realizaciju datih planova, odnosno za konkurisanje kod različitih donatora. Najveći donator opštine Babušnica jeste svakako Evropska unija, ali i druge međunarodne organizacije, kao i resorna ministarstva, i bez plana razvoja jednostavno opština nije ni u mogućnosti ni da aplicira i da dobija dodatna sredstva. Lokalna samouprava radit će i u buduće na ostvarivanju postavljenih ciljeva u skladu sa vizijom razvoja opštine. Objavljeni su javni pozivi za podršku samozapošljavanju za korisnike, ali i podršku rastu i razvoju posla za poslodavce u Pirotu. Ovim javnim pozivima, objavljenim u sklopu projekta Reintegracija 2, dalja podrška održivoj reintegraciji povratnika u Srbiji, podrška se može ostvariti na dva načina. Samozapošljavanje, podela plastenike i pripadajuće opreme za otpočinjanje sopstvenog posla i mentorsku podršku, poslovno savjetovanje i monitoring. Za poslodavce, kroz dodelu subvencija za zapošljavanje na novootvorenim radnim mestima. Subvencija se obezbeđuje kroz nabavku opreme, mašine i materijala 20% vrednosti granta u visini do 3750 evra po zaposlenom na novootvorenom radnom mestu. Prijavni formulari i tekst javnih poziva mogu se pronaći na projektnom sajtu reintegracija.net, ali i na sajtovima i oglasnim tablama grada Pirota i partnera. Rok za prijavljivanje je 6. decembar. Hitno usvajanje novog programa za suzbijanje sive ekonomije, omogućavanje bezgotovinskog plaćanja na svim šalterima javne uprave uz ukidanje papirne uplatnice, ali i uključivanje svih republičkih i lokalnih inspekcija u sistem e-inspektor. To su glavni prioriteti koje će Savez za fer konkurenciju NALEDA zagovarati pred novom vladom, a sve s ciljem smanjenja poslovanja u sivoj zoni u Srbiji. Na sednici Saveza posebno je istaknut značaj suzbijanja rada na crno u borbi protiv sive ekonomije. Ministar unutrašnje i spoljne trgovine Tomislav Momirović istakao je značaj daljeg rada na novom programu za suzbijanje sive ekonomije i promovisanju fer uslova poslovanja. Moramo, kao što ste pričali, da dodatno osnažimo našu tržišnu inspekciju. Ako govorimo o represivnim organima države i uticaja vlade na privredu, tržišna inspekcija je verovatno najrelevantnija inspekcijska institucija. Institucija koja je u prethodnom periodu, ako mogu slobodno da kažem, odnosno po mojoj slobodnoj proceni, zaista pokazivala intenciju da bude proaktivni saradnik sa privredom, a ne samo da bude jedan represivni organ države. Naš cilj, naša intencija zajednička mora da bude da zajednički ojačamo tu instituciju kako bi
pomagala privredi koja se bori na fair tržištu, a s druge strane sankcionisala one koji pokušavaju da izbegnu pravila tržišta i tako stave, da tako kažem, poštene poslovne subjekte u loši položaj. U narednim minutima Hronike govorimo o temama iz oblasti obrazovanja, najpre o nastavku međunarodne saradnje koju realizuje Pirotska gimnazija sa školom Orce Nikolov iz Skoplja. Učenici prvog razreda bilingvalnog odeljenja gimnazije bili su u poseti vršnjacima u Skoplju. Pirotska gimnazija je prva u Pirotu pre punih 20 godina pokrenula program međunarodne saradnje sa srodnim školama u Evropi. Saradnja je započeta sa Francuzima, a ta mreža škola sa kojima se razmenjuje iskustvo tokom godina se širila. Punih 10 godina neguje saradnju sa jednom od najprestižnijih gimnazija u Severnoj Makedoniji, školom Orce Nikolov iz Skoplja. Nedavno se 17 učenika bilingvalnog odeljenja prvog razreda gimnazije sa svojim profesorima vratilo iz petodnevne posete. Nastavni planovi i programi su slični, uglavnom se iste stvari uče u prvom razredu kod nas i u prvom razredu kod njih iz nekoliko predmeta. I mogu vam reći da su se naši učenici odlično snašli, pošto su i oni prisustvovali i aktivno učestvovali u svim aktivnostima na času. Takođe i oni koriste savremene tehnologije i metode, što je normalno u 21. veku. Tu smo i mogu sa ponosom da kažem da i naša škola ima slična nastavna, audio-vizualna i ta računarska sredstva i opremu, kao i njihova škola koja je jedna od najprestižnijih u Makedoniji. Učenici gimnazije učestvovali su u radionicama, prisustvovali časovima, obilazili znamenitosti. Cilj putovanja je obnavljanje projekta razmjene učenika od Vrdara do Nišave, koji je započet 2013. Zaista za 5 dana smo uspeli da obiđemo Skoplje, koji je zaista jedan prelep grad, da se upoznamo sa njihovim načinom rada u školi i da usavršimo na neki način francuski jezik, ali pre svega da steknemo nova prijateljstva koja će zaista trajati za ceo život. Porodica moje drugarice kod koje sam bila zaista su me jako lepo dočekali, osjećala sam se kao kod svoje kuće i Makedonci su inače jako gostoprimljiv narod kao i mi i prosto nisam uopšte imala utisak kao da sam prvi put kod njih kući, već kao da se znamo godinama. Svakog dana kad se vratimo iz škole se dopisujemo u grupi i oni kažu da jedva čekaju da dođu i mi im pričamo gde ćemo sve da ih vodimo, gde će, šta je najzanimljivije kod nas i stvarno je bilo neverovatno. Gimnazija uzvratnu posetu đaka iz Skoplja očekuje na proleće naredne godine. Tada će i zvanično obeležiti desetogodišnjicu saradnje. Do kraja ove godine gimnazija će obeležiti i desetogodišnjicu od uvođenja dvojezične nastave u svoj program. U okviru projekta promocije obnovljivih izvora energije i energetske efikasnosti u Srbiji, koji sprovodi nemački GIZ, u poslednjih mesec dana organizovane su dve besplatne obuke za stručne kadrove u oblasti održivih energetskih tehnologija. Organizovana je dvodnevna obuka za 20 profesora stručnih predmeta iz 10 srednjih škola u Srbiji. Obuci u srednjoj stručnoj školi Mihajlo Pupin u Kuli prisustvovao je i profesor tehničke škole iz Pirota Darko Bjelopavlić. Trodnevna obuka u oblasti stručnog znanja instalatera solarnih fotonaponskih sistema održana je u EnergyNet Akademiji u Kaću. Večeras su 19 sati u galeriji, dakle otvaranje izložbe odeće po vašoj meri i želji, a događaj iz oblasti kulture i narednih dana u Pirotu. U četvrtak u sali Doma kulture nastupa bend Divan Hana. Karte po ceni od 500 dinara u prodaji su u klubu Doma kulture od 8 do 14 sati. Ovaj bosansko-hercegovački bend specifičnim izvođenjem tradicionalne muzike, ali i svojim originalnim autorskim pesmama, za kratko vreme osvojio je publiku širom bivše Jugoslavije, ali i celog Balkana i Evrope. Bend je 2009. godine osnovala grupa studenata Muzičke akademije u Sarajevu. Do sada su izdali 5 studijskih albuma. Poštovani gledalci, dobroveče i u moje ime.
U narednim minutima govorimo u ovom trenutku o najvažnijoj sporednoj stvari na svetu, to obično moj kolega Borivoje Petrović kaže. Pričamo o futbalu, ne o svetskom prvenstvu, mada mimo studija se prate i utakmice, mora se priznati, futbal je u ovom trenutku najaktuelnija tema. A mi pričamo o mini maxi ligi, veliko zadovoljstvo u studiju pozdravim Miloša Nikolića, direktora mini maxi fudbalske lige Pirota. Miloše, hvala što ste izdvojili vreme da između treninga i praćenja svetskog prvenstva svratite i do nas. Čini se da je u stvari ova priča o mini maxi ligi izuzetno značajna, ali tako? Jeste, pozdrav vama i svim vašim gledalcima. Meni je stvarno zadovoljstvo što sam ovde sa vama. Lep je povod. Proteklog vikenda je krenula, kao što smo i pričali, 23. sezona po redu u mini maxi fudbalske lige Srbije. Ujedno je i mini maxi fudbalska liga Pirot, jer smo i mi učesnici, kao i svake godine naravno. I mogu da kažem da je veliko interesovanje klubova za učešće i prošle godine je bila stvarno jedna uspešna sezona, mogu da kažem, i nadam se da će ovo da bude još uspešnija. I sve to naravno sada iskoristim priliku se zahvalim i organizatorima mini maxi fudbalske lige ove godine. To su Fudbalski savez grada Pirota, Fudbalski savez Pirotskog okruga i naravno Sportski centar Pirot. U saradnji sa mnom kao direktorom lige se trudimo da deci stvarno obezbedimo odlične uslove da se bave fudbalom, pre svega da se druže, jer mini maxi fudbalska liga je jedno od najmasovnijih i najorganizovanijih takmičenja, mogu da kažem, u Evropi, gde stvarno veliki broj klubova u Srbiji uzima učešće. I sad opet naglašam, ovaj festivalski deo gde je cilj pre svega da što više dece učestvuje, da se druže, da igraju fudbal, da budu srećna, jer jedna od parola i mini maxi lige igre fudbal budi srećan, tako da mislim da smo prošle godine da je bila stvarno veoma uspešna i da će ovo da bude još uspešnije. Ono što ste nam i u dopisu koji smo objavili, gde smo u stvari dali te osnovne podatke, da je 19. novembra i počela prva sezona mini maxi lige Pirota, dat je podatak. Više od 150 dečaka i devojčica. I to je negde dobro čuti, da u stvari negde se i devojčice interesuju. U posljednje godine u stvari imamo tu ekspanziju ovog sporta među ženskom populacijom, što je, da kažemo, negde u nekom periodu ranije bila prilična, bila je nepoznanica, prosto se devojčice nisu opredeljivale za fudbal kao kolektivni sport. Tako je, zadnjih godina devojčice rade vrlo ozbiljno, imamo, ove godine su posle kada nabrajamo učesnike, pa ćemo njih da spomenemo, naravno, ženski fudbalski klub Radnički je ozbiljan klub, organizovan klub, one su svake godine, svake sezone, to jest učesnice mini maxi fudbalske lige Srbije, tako da opet kažem, fudbal je za devojčice, stalno se to potencira u fudbalskom savezu, ženski fudbal je, da kažem, u ekspanziji, tako da one su, stvarno mi je zadovoljstvo što učestvuju svake sezone i stvarno su onako jedan vrlo organizovan klub i mi se trudimo da budemo džentlmeni i da ih naravno primimo u našoj ligi. Odlično. Ono što je takođe važno spomenuti jeste da je u stvari škola namenjena deci od 7 do 11 godina. Da li je tu suština i tu je u stvari, kao što ste rekli, najbitnije da se deca igraju i da je najbitnije da deca budu srećne u stvari. Ali to je jedna dobra baza i dobra osnova za eventualno kasnije ozbiljnije bavljanje ovim sportom. Tako je, lepo ste rekli, baza, to je takmičenje, kako da kažem, za taj bazični fudbal za djecu od 7 do 11 godina. Svake godine su učesnici, znači, deca tog uzrasta. I mnogo je bitno zašto se igra ta liga. Jedan od glavnih ciljeva je masovnost, da se deca okupe u što većem broju, da zavole fudbal, da se pre svega druže, da se igraju, da se socijalizuju, da budu društvena. To je jedan, da kažem, glavni cilj. Zato se rezultat stavlja u nekom drugom planu i naravno iz masovnosti dolazi kvalitet. Uvek od te 150 dečaka uvek će neko da dođe do tog prvog tima da se bavi fudbalom. Ima mnogo primjera gde su, na primjer, Dušan Vlahović, ovi naši reprezentativci sad što su u Katru, i Vlahović, i Dušan Tadić, i Pavlović. Svi su počeli u mini maxi ligi, tako da to je, da kažem, jedan novi početak za njih. Tako da, daj Bože da što više ove dece koje učestvuju
sada u našoj ligi ovde, mini maksi futbolskoj ligi Pirot, da što više dođu da igru taj seniorski futbol i to je cilj, da budu što više i da se što više bave sa futbolom. I što kažem, obavezno u novoj sezoni prvaci gradskih liga direktno će učestvovati na završnom turniru. Kad će on biti, pretpostavljam da se u stvari tu pravi, tu se filtriraju, ali tako negde, snage. I to je dobro u stvari, da se neguje i taj sportski duh, ali da deca osete ukus pobede i u stvari da se bore za pobedu, jel tako? Jeste, ova sezona donešena je odluka možda pre 20-ak dana da se u novoj sezoni prvaci gradskih liga ne igraju u region kao što je bilo ranije, nego se direktno prvaci gradskih liga plasiraju na završnicu turnira koji će po, da kažem sad nezvanično, verovatno biti na Zlatiboru, pošto su ljudi iz Zlatibora ponudili to domaćinstvo, tako da to će, ja mislim, biti, turnir će se igrati naravno 3 dana, jer će biti veliki broj ekipa stvarno po generacijama od 2011. do 2015. godišta, znači najbolje ekipe iz Srbije će biti gore i bit će to jedan onako, opet kao što sam rekao na početku, najmasovniji, najorganizovaniji turnir možda u ovom delu Evrope, tako da ćemo mi ovaj festivalski deo igrati sve do marta, kada će marta biti taj zvanični deo za prvaka naše ove gradske lige Pirot i naravno ja ovom prilikom bih se zahvalio i sportskom centru koji nam je zašao u susret kao i svake godine, koji nam ustupa svoje objekte da se takmičenje odvija bez problema. I ono što je najbitnije, još uvek nismo doneli odluku ovde u Pirotu gde će se igrati završnica. Prošle godine je bila to organizacija, to je sportski centar Bela Palanka, gde stvarno zahvaljujem se ovom prilikom svim ljudima iz sportskog centra Banjic iz Bele Palanke, koji su stvarno organizovali takmičenje bez problema i stvarno sve je proteklo u najboljem redu. Fudbalski savez grada Pirota i prošle godine, nadam se da će i ove obezbediti pehare i medalje za najbolje učesnike. I to je ovako jedan praznik fudbala za tu decu, za roditelje, za prijatelje, za sve one koji vole fudbal, koji vole decu. I tako da ćemo mi svakog vikenda nastaviti taj festivalski deo do marta. Marta završava moj zvanični deo, a ovaj deo za prvaka Srbije verovatno će biti krajem aprila ili početkom maja, nezvanično, opet kažem, na Zlatiboru, ali još uvijek treba se donese odluka, ali to je to ovako što je najbitnije. Ja vam na kraju da mi kažete, pošto u pauzama između treninga im dozvoljavate da gledaju prvenstvo? Pa naravno, to je i cilj djeca da bi... Prilagođavate treninge u stvari prvenstvu. Tako je, mi moramo se trudimo, mi uvijek pitamo djecu na našim treninzima da li gledaju svjetsko prvenstvo, sad je menjanje sličica, album, Katar, znaju igrače, znaju timove, znaju ko je s kim u grupi, već i ovi mlađi i ovi stari, tako da stvarno veliko interesovanje za svjetsko prvenstvo i mi stalno potenciramo deca koje se bave fudbalom, mislim ne samo ta deca nego i ostala deca treba da gledaju fudbal, jer kad gledaju fudbal verovatno imaju želju da sami budu učesnici. Tako stvari da dolaze... vide kako to izgleda onako. Jeste. U samom vrhu. Jeste, i evo prilika, sad smo najavili da su svi naši reprezentativci bili učesnici mini maxi lige u svojim gradovima, tamo su počeli, tako da jedan motiv za njih da učestvuju u mini maxi ligi u što većem broju i da jednog dana, hvala Bogu, možda gledamo nekog od njih i na nekom svjetskom prvenstvu. Da se ponosimo time. Upravo tako. Sigurno će biti tako, ali uz to mnogo rada, mnogo upornosti i mnogo vežbe. Hvala Miloše na ovim informacijama, naravno pratit ćemo ono što radi mini maxi fudbalska liga, to je svi vi koji ste okupljeni oko ovog masovnog takmičenja, ako možemo tako da ga nazovemo, i vidimo se uskoro ali negde na terenu. Hvala vam na poziv. Tako je. Hvala jedno. Hvala jedno. Hvala. Čuli ste, dakle, počela je mini maxi liga Pirot za ovu sezonu i na kraju hronike informacije iz Nacionalne službe za zapošljavanje o isplati redovne i privremene novčane naknade nezaposlenima za oktobar. Redovna naknada biće isplaćena sutra, a privremena novčana naknada osobama koje žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosovo i Metohija biće isplaćena u četvrtak, navode iz Nacionalne službe za zapošljavanje. Toliko u ovom izdanju Hronike okruga na dlanu. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno veče.